Zasijali su reflektori na stadionu fudbalskog kluba Gruža u Vitanovcu i to je bio znak da se od sada utakmice i druga dešavanja na stadionu mogu organizovati i u večernjim satima. Sredstva za postavljanje stubova za javnu rasvetu na 4 fudbalska terena na seoskom području obezbeđena su iz budžeta grada. Sinoć je predsjednik privremenog organa grada Kraljeva dr. Predrag Terzić obišao fudbalski teren u Vitanovcu i zajedno sa svojim saradnicima i sa predstavnicima Sportskog saveza i Fudbalskog saveza Kraljevo poklonio i dresove za 6 fudbalskih ekipa. Gruži iz Vitanovca, Jedinstvo iz Godačice i iz Godačice, Fudbalskom klubu Morava i Sirče, klubu Stubali i Fudbalskom klubu Zvezda iz Čukovca. Želimo da pomognemo mladim ljudima koji igraju fudbal, koji se bore za svoje mesto, koji svakodnevno treniraju i trude se da njihovi stadioni ostanu neosvojena tvrđava za gostujuće igrače, ali sa druge strane nastoje i da pobede na gostujućim terenima. Mi želimo da tim ljudima izađemo u susret tako što im obezbeđujemo opremu kako bi oni mogli da na adekvatan način treniraju i da se sutra takmiče. Jako je važno da se sportom bave. Ne samo oni mladi ljudi koji žive u centru grada, već mladići i devojke u prigradskim naseljima i na seoskom području. Zbog toga se grad Kraljevo trudi da svima njima izađe u susret. I ja verujem da ćemo u budućnosti uspeti da osvetlimo svaki fudbalski stadion na seoskom području, da bi deca sa sela mogla da treniraju i uveče, a pogotovo tokom letnjih meseci kada je tokom dana temperatura visoka i kada su optimalni uslovi za treniranje tek u večernjim satima. Kada vidite sve ove mlade ljude, kada vidite radost na njihovim licima, shvatate da smo uradili pravu stvar. U ime fudbalskog kluba Gruža iz Vitanovca, član izvršnog odbora kluba Milan Vujičić se zahvalio na donaciji dresova, ali i na mogućnosti da se sada na osvetljenom fudbalskom stadionu igraju utakmice i različite druge aktivnosti i u večernjim satima. Što se tiče sportske opreme, mi imamo, ali u nedostatku i da kažem mlađih kategorija koje su se pojavile i deca su da kažem prišla fudbalskom klubu, neophodno nam je, tako da se ovom prilikom zahvaljujemo gradu Kraljevu i gradonačelniku na ukazanom poverenju i što kaže zahvalio bi se. S druge strane, hteo sam da kažem da omladina se jako uključila u sportski razvoj da jedino to što živi u selu je da kažem fudbalski klub i takođe imamo mlađih kategorija od pionira, evo omladinaca i seniora, tako da tu gravitira negde oko 70-ak, da kažem, dece koje se bave sportom. Inače, fudbalski klub Gruža se nalazi u međuopštinskoj ligi, trenutno smo stabilni na tabeli, imamo omladinsku ekipu koja se bavi takmiči u Raškom okrugu, prvi su u toj ligi, imamo petliće koje se takmiče u njihovoj nekoj ligi koja, da kažem, nije zvanična. S obzirom da ste prvi čovjek i mesne zajednice, kako procenjujete koliko je ovo značajno uopšte za razvoj mesne zajednice? Pa ovo je neprocenjive vrednosti, takođe u planu je izgradnja sportske hale koja će biti za ceo ovaj gružanski kraj, koja će se graditi u Vitanovcu koji gravitira na raskrsnici, da kažem, puteva Kraljevo-Kragujevac i Kraljevo-Kruševac, tako da će to biti za ovaj ceo gružanski kraj veliki sportski objekat koji će se graditi naredne godine u osnovnoj školi Milunka Savić u Vitanovcu, tako da puno zahvalnosti u razumevanju grada što je prepoznao da sport i omladina treba da živi i da opstaje u selima. Dresove je dobila i ekipa fudbalskog kluba Jedinstvo iz Godačice koja ima prvi tim koji se takmiči u međuopštinskoj ligi Kraljeva. A po rečima predstavnika kluba u planu je formiranje jedne mlade ekipe. Mi smo jedno od najudaljenih mesta u Kraljevu, odnosno klub koji se nalazi na 25 km od grada, tako da sve više ljudi odlazilo iz sela i borimo se da opstanemo. Ima nas 5-6 ljudi koji tu su non stop, to je, fudbalski klub je kao jedna firma koju ljudi moraju da vode i da nemamo pomoć lokalne samouprave i u ovoj donaciji opreme i pomoć, novčanu pomoć, ne bi mogli da opstanemo sigurno.
Sinoć je prvi put i na osvetljenom fudbalskom terenu u Vitanovcu odigrana i prijateljska utakmica između domaćina fudbalskog kluba Gruža i fudbalskog kluba Jedinstvo iz Godačice.